Što se tiče stanja u Tuzli i okolini, koju kontrolišu snage Hrvatskog vijeća odbrane iz pravca Tetime, evo šta je primijetila izvidnica Vojske Republike Srpske, koja se nalazi u neposrednoj blizini zavađenih strana. Između reona, između Tetime i Gornje Tuzle čuju se povremeni pucnjevi i artiljerijsko granatiranje položaja. Sad, mi pretpostavljamo da se to radi o sukobima Hrvata i Muslimana. Mi se za sad ne miješamo, nema šta da se miješamo tu, a uglavnom spremni smo da pomognemo civilima bilo koje strane koje zatraži pomoć, ali samo civilima. Na liniji trenutno ne, mi poštujemo primirje, nema neki veliki okršaja, ali često Muslimani nas provociraju, ponekad uzvratimo, zavisi opet koliko nas provociraju. U posljednje vrijeme čujemo ovako nekad gore u Gornjoj Tuzli, mislim uglavnom otprilike ovako, jer je Tuzla nam je tu na domak, mislim Tuzla se vidi, da Muslimani i Hrvati, vjerovatno, ne znam ili šta ja znam, izmeju sebe i vjerovatno se napucavaju, uglavnom čujemo u dubini tamo neke oružane sukobe, ponekad i Broving čujem malo, mislim i Broving u pitanje.